5 mjeseci nakon nestanka dvogodišnje Danki Ilića materijalnih dokaza nema, kao ni priznanja osumnjičenih za njeno ubistvo, ipak sve oči su sada uprte samo ka jednoj strani, odnosno ka nadležnom tužilaštvu, koje ima još mjesec dana rok da podigne optužnicu. Terenska potraga za telom devojčice odavno je utihnula, s tim da je istraga i dalje nastavljena punom parom, kada su rađena različita veštačenja i ispitani svi svedoci koji su se dovodili u vezu sa njenim nestankom, sada se čeka naredni korak Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru, s obzirom na to da rok za podizanje optužnice ističe 4. oktobra. Advokat Milinko Jovanović, branilac Radosava Drgijevića, kaže za medije da podizanje optužnice svi čekaju. 5 mjeseci je prošlo od nestanka devojčice iz Bora, a u međuvremenu svašta se izdešavalo. Međutim, ne postoji ni jedan materijalni dokaz, a sada već uveliko nema ni priznanja osumnjičenih. Dakle, tužilaštvo nema ništa za sad. Svi čekamo samo to podizanje optužnica i da vidimo kako će ona onda uopšte glasiti. Naravno, nakon toga će verovatno uslediti žalbe s obzirom na to da dokaza nema. Rekao je advokat Jovanović za medije i dodao da to uopšte neće uticati na njegovog klijenta. Iako je u ovom slučaju i Radosav Drgijević bio jedan od saučesnika, odnosno vodi se kao osumnjičeni za krivično delo pomoć izvršiocu nakon izvršenog krivičnog dela, on ipak, iako podignu optužnicu, neće biti vraćen u pritvor, već će se braniti sa slobode. Podsjećanja radi, dvogodišnja Danka Ilić iz Bora nestala je u selu Banjsko polje pre tačno 5 mjeseci i od tada joj se gubi svaki trag. Istraga je nekoliko dana nakon njenog nestanka pokazala da je ona ubijena, a da iza zverskog ubistva stoje Dejan Dragijević, 50 godina iz sela Zlot, i Srđan Janković, 50 godina iz sela Luka, radnici javno-komunalnog preduzeća Vodovod u Boru. Iako su prvobitno priznali delo, obojica su kasnije povukli priznanje koje su izrekli, kako kažu, pod pritiskom. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.